Prva poslanica Korinćanima, prva glava. Uvod. Pavle, Božijom voljom, pozvan za apostola Isusa Hrista i brat Sosten, crkvi Božjoj u Korintu, obećanima u Hristu Isusu, pozvanim svetima, sa svima koji prizivaju ime Gospoda našega Isusa Hrista, na svakom mestu Gospoda koji je njihov i vaš, blagodat vam i mir od Boga Oca našega i Gospoda Isusa Hrista. Zahvaljujem svom Bogu svagda za vas, za blagodat Božju koja vam je dana u Hristu Isusu i što ste se u njemu obogatili u svemu, u svakoj reči i svakom znanju, kao što se svedočanstvo o Hristu utvrdilo među vama, tako da ne oskudevate ni u jednom blagodatnom daru, očekujući otkrivenje Gospoda našega Isusa Hrista, koji će vas i utvrditi do kraja, da budete besprekorni na dan Gospoda našega Isusa Hrista. Veran je Bog koji vas je pozvao u zajednicu svoga Sina, Isusa Hrista, Gospoda našega. Suparništvo stranaka. Nego molim vas, braćo, imenom Gospoda našega Isusa Hrista, da svi jedno govorite i da ne bude među vama cepanja, već da budete usavršeni u jednom razumu i jednoj misli. Obavešten sam o vama, naime, braćo moja, od Hloinih domaćih, da su svađe među vama. Mislim, to što svaki od vas govori, ja sam Pavlov, a ja sam Apolosov, ja pak Kifin, a ja Hristov. Da li se Hristos razdelio? Da nije Pavle raspet za vas, ili ste kršteni u ime Pavlovo? Hvala Bogu što ni jednoga od vas nisam krstio osim Krispa i Gaja, da ne bi ko rekao da ste u moje ime kršteni. Krstio sam još i Stefanin dom, dalje ne znam da li sam koga drugog krstio. Mene uostalom Hristos nije poslao da krštavam, nego da propovedam evanđelje, i to ne u rečitoj mudrosti, da Hristov krst ne bi izgubio svoju vrednost. Jer reč o Kristu je ludost onima koji propadaju, a nama koji se spasavamo, sila Božija. Jer je napisano, uništit ću mudrost mudrih i odbaciti pamet pametnih. Gde je mudri? Gde je književnik? Gde prepričač ovoga sveta? Zar nije Bog pretvorio mudrost svoga sveta u ludost? Pošto naime svet svojom mudrošću nije poznao Boga i u Božjoj mudrosti, bila je volja Božija da ludom propovedanju spase oni koji veruju. I kad već Judeji ištu čudne znake, a Grci traže mudrost, mi propovedamo Hrista raspetoga, Judejima sablazan, mnogobožcima ludost, a samim pozvanima, kako Judejima, tako i Grcima, Hrista kao silu Božju i mudrost Božju. Jer ono što je kao ludost dolazi od Boga, mudrije je od ljudi, i ono što dolazi od Boga kao slabost, jače je od ljudi. Gledajte samo, braćo, svoje prizvanje. Nema tu mnogo mudrih po ljudskom shvaćanju, nema mnogo silnih, niti mnogo plemenitog roda. Nego je Bog izabrao ono što je pred svetom ludo, da time posrami mudre, i što je slabo pred svetom, to je Bog izabrao da posrami jako, i što se u svetu smatra neplemenitim i prezirnim, Bog je izabrao, i ono što se smatra za ništa, da uništi ono što važi kao nešto, da se niko ne pohvali pred Bogom. Od njega ste i vi u Hristu Isusu, koji nam je postao mudrost od Boga,
pravednost i osvećenje i izbavljenje, da bude kao što je napisano: ko se hvali, neka se hvali u Gospodu.